Nakon prihvatanja islama od polovine 15. stoljeća, Bošnjaci muslimani su uz izvršavanje drugih vjerskih dužnosti i farzova, namaza, posta i hadža posebnu pažnju posvećivali davanju zekijata. O važnosti i značaju zekijata učili su u medresama i mektebima, a imami, hatibi i vajzi širom Bosne i Hercegovine posebno tokom mjeseca Ramazana upozoravali su vjernike na ovu vjersku dužnost, tako da se sa sigurnošću može kazati da je svijest o značaju i potrebi izdavanja zekijata kao i samo davanje zekijata bili duboko ukorijenjeni u vjersku tradiciju Bošnjaka. Zekijat se ranije, a i u današnje vrijeme je takav slučaj, najčešće izdvajao na trgovačku robu zlato, srebro i novac. A među trgovcima zanatlijama zekijat je bio poznat pod imenom 40. groš, zbog toga što je prema islamskim propisima iznos zekijata 2,5% od ukupne imovine na koju se daje zekijat, odnosno 40. dio imovine. Tako je u dokumentima ostalo zabilježeno da su članovi stare i ugledne bošnjačke i muslimanske porodice Potogija u Sarajevu svake godine tokom mjeseca Ramazana prebrojavali svoj imetak i izdvajali 40. groš, odnosno izdvajali zekijat koji su dijelili tokom mjeseca Ramazana. Među Bošnjacima muslimanima bilo je duboko prisutno uvjerenje da zekijat štiti imovinu, odnosno da je onaj ko dadne zekijat zaštićen, a dok je onaj koji ne daje zekijat nezaštićen i prepušten je Allahovoj dželešanuhu kazni i njegovoj odredbi. Antun Hangi, učitelj koji je dolaskom Austro-Ugarske vlasti došao u Bosnu i Hercegovinu i radio je po narodnim osnovnim školama u Maglaju i Sarajevu i drugim krajevima Bosne i Hercegovine, zabilježio je u svojoj knjizi o vjerskim običajima Bošnjaka da je imao jednog prijatelja Salih Efendiju koji je bio trgovac u Banja Luci. Ovom Salih Efendiji jedne prilike izgorjela je njegova trgovačka radnja i Antun Hangi je otišao da ga posjeti i utješi. Međutim, kada je došao u Banja Luku, sreo je Salih Efendiju koji uopće nije bio žalostan zbog toga što mu je izgorjela njegova trgovačka radnja. Pa ga je Antun Hangi upitao o tome, a Salih Efendija mu je odgovorio: a šta ja znam, moguće je da nisam dobro prebrojavao i izračunavao zekijat, pa evo, neka izgori, bolje da izgori ovdje na imetku, ovdje na ovom svijetu, dunjalku, da izgori imetak, nego na drugom svijetu, ahiretu, da ja gorim zbog toga što nisam davao zekijat. I onda je kazao mu da će u buduće paziti i gledati kako i koliko će izdvajati zekijata, da to sve bude onako kako bi trebalo da se izdvaja i kako uzvišeni Allah dželešanuhu traži od vjernika. A što se tiče ove ahiretske kazne, u hadisima Allahovog poslanika alejselam navodi se, hadis bilježi Buharija, da je vjerovjesnik alejselam rekao: kome Allah dželešanuhu dadne imetak, pa on ne dadne zekijat na taj svoj imetak, na sudnjem danu će mu biti prikazana zmija sa 2 tačke iznad očiju koja će se omotati oko njega na sudnjem danu i uzeti ga svojim čeljustima, mučiti ga, kažnjavati ga i govoriti mu: ja sam tvoj imetak, ja sam tvoje blago. Bošnjaci su znali za ovaj hadis. I ovaj hadis je bio duboko ukorijenjen u njihovoj svijesti i njihovim vjerovanjima, tako da je ostala zabilježena Alhamijado pjesma pod naslovom Božja kazna u kojoj stoji: što se guja oko čela vije, nosila si po čelu rubije, na njih zekijat nisi davala. Što se guja oko grla vije, nosila si po grlu dukate, na njih zekijat nisi davala. Što se guja oko pasa vije, nosila si čemer suha zlata, na njih nisi davala zekijata. Stog se guja oko pasa vije. Dakle, spoznaja da će na dukate i na imetak, ako se ne daje zekijat, da će osoba ta koja bude nosila dukate, a ne bude davala zekijat, da će biti kažnjena na ovaj način kako je to spomenuto u vjerodostojnom hadisu alejselam,
bila je prisutna među Bošnjacima i oni su duboko vjerovali u ovaj hadis i smatrali su da treba da daju zekijat, pa i na nakit koji su imali, kao što se to spominje u nekim hadisima Allahovog poslanika Muhameda a.s. Također, budući da su brinuli o svim aspektima svog vjerskog života, pa i o zekijatu, Bošnjaci su pred smrt, a to je ostalo zabilježeno u brojnim vasijetnamama, određivali da iz njihovog imetka se da jedan određeni dio na ime eventualni, dakle, zekijata kojeg su možda pogrešno izračunali ili nisu dali tokom svoga života. Tako je zabilježeno u vasijetnami od Muhammed Age Subašića, koju je napravio 1794. godine u Sarajevu, da je on odredio da se 5000 groša iz njegovog imetka izdvoji i da se na ime zekijata. Dakle, vodila se je briga o tome da se zekijat dadne na propisani način, kao što se to navodi, kao što je to određeno u izvorima islama. I konačno, uz ovo sve što su nastojali da ispune obavezu zekijata, Bošnjaci su također znali da oni koji dadnu zekijat, da im zekijat neće umanjiti imetak, kao što se to navodi u hadisu Allahovog poslanika a.s. koji bilježi Tirmizija. Sadaka, odnosno zekijat, neće umanjiti čovjekov imetak. Dakle, Bošnjaci su znali i vjerovali su u ovaj hadis i znali su da naprotiv, da će čak i onaj ko da zekijat, da će mu zbog toga što je dao zekijat Allah dželešanu blagosloviti njegov imetak, tako da će se njegov imetak do naredne zekijatske godine još više uvećati. Od ta spoznaja da zekijat ne umanjuje, nego da uvećava imetak, zabilježena je u Alhamijadu pjesmi Avdija, dakle čuveni Jusuf Bek Čengić u ovoj pjesmi, kad govori o zekijatu, pjeva: treba zekijat davati i fukaru štimati, pa ćeš više imati svega, brate Avdija. Molim Allah dželešanuhu da otvori srca onima koji su dužni dati zekijat i da ispuni ovu vjersku obavezu na Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo, i molim Allah dželešanuhu da sve oni koji daju zekijat, da ih Allah dželešanuhu blagoslovi u njihovom imetku, njihovim porodicama i u njihovim poslovima.